Đurić, Serbian Throwdown, Wood 3, šipka 20 kg, 10, 2,5. Na drugoj strani isto 55 kg ukupno. Ček sekundu. Ajde. Ajmo. 3. Hop, 4. 5. Ajmo. 6. Ajmo. 5,5 minuta još. 7. 8. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ajmo. 9, 10, 11, 12. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Četiri minute. 1, 2, ajmo 6, 3, 4, 5,
Ajmo. 6, ajmo još 3, ajmo. Hajde. Sedam, 8, 9, 10, 11, 12, ajmo, ajmo, ajmo. 7, 8, ajmo, 9, ajmo, op, 10, još 2, ajmo, ajmo, 11, 12, ajmo, 15 ovih gore u komadu. Imaš još 2 minute i 45. Ajmo, 1, 2, 15, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, gore. 12, 13, 14, 15, minut 55. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, minut 20, 12, 13, 14, 15. Još i minuti imaš. Ajmo, ispucaj sad ovo 15. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 38 još. 30 sekundi još. 8, 9, 10, ajmo, još 15 sekundi. 11, 12, 5 sekundi još.